أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlji, koji nas je počastio da smo od onih koji njemu na seždu padaju. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, čije hadise ovdje čitamo i nastojimo da njegov životni stil u svoju svakodnevnicu prenesemo. Salavat i selam poslaniku u časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem u želji, u nadi, u nijetu da njegovo svjetlo uđe u naša srca i da dobijemo spomin kod gospodara nebesa i zemlji. I ranije sam spominjao, ali volim da ponovim. Pa ako vidite u životu da vam ponavljanje koristi, radujte se. Jer je Allah u Kur'anu rekao: "Wa zekir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin." Ti Muhammede opomeni, a opominjanje će koristiti vjernicima mu'minima. I zato kad god vidite u životu da vam savjet koji vam majka da, otac koji uputi, vaš prijatelj kojeg poštujete, učitelj koji vas je odgajao, i vidite da taj savjet, kolokvijalno kazano, pije vodi, probudi vas, usmjeri vas, shvatite da nešto ste zanemarili, a znali ste to ranije, radujte se, braćo i sestre, to je znak imana u vašim srcima. Jer Allah u Kur'anu kaže: mu'minima opomena koristi. A kad govori o kafirima, o licemjerima, kaže: sevaun alejhim enzertehum em lem tunzirhum. Svejedno je, opominju, ne opominju, govorio, ne govorio, kad su srca kao kamen. I zato kad vidiš da nešto si znao pa si zaboravio, pa te podsjeti, da li neka hudba, neka halka, da li tvoj prijatelj, da li tvoj roditelj, da neko te podsjeti na to, znaj da je to znak imana u tvome srcu. A ono što sam htio da ponovim, da podsjetim i sebe i vas, braćo i sestre, nama je ovdje izuzetno bitno da poslaničko svjetlo unosimo u srca nas, ove naše generacije, koja treba da ponese emanete i da čuva vjeru u ovoj našoj zemlji u godinama koje dolaze. Dani su hidžre, braći i sestre, dani kad se prisjećamo i podsjećamo na taj veličanstveni događaj u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I evo samo jedan od tih prelijepih detalja kojeg sam i ranije govorio. Ali želim da se podsjetimo, pa i ako ga znamo, da se makar radujemo tome što nam podsjećanje na ovaj detalj budi iman u našim srcima. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao od Mekke do Medine, nakon 13 godina pozivanja u Mekke, subhanallah, pazite, braćo i sestre, u 13 godina čovjek kojeg do tog trenutka svi voli, svi ga cijeni, poštuju ga zbog njegovog edeba, ahlaka, ponašanja, zbog njegovog načina života, zbog njegovog morala, zbog toga što nije imao niko ništa da mu prigovori, jer ga je Allah odgajao, pripremao ga za veliku misiju. Nakon 13 godina prepreka, iskušenja, smicalica, spletki, Allah mu daje dozvolu da pređe u Medinu i da tamo nađe njegova misija plodno tlo. I zato imajte uvijek na umu da Allah dželešanuhu nekada priprema neke uzroke u našim životima samo da bi nam na kraju nešto mnogo veće dao. To je Allahov zakon. I neka te boli nešto što se dešava, znaš. Boli te što prolaziš sad kroz neku teškoću. A zapravo ta bol koju sada osjećaš kroz proces kroz koji ideš je u konačnici jedan veliki poklon i dar od Allaha dželešanuhu. Jedan lijep slikovit primjer iz Kur'ana prije nego što se vrati na ovaj događaj hidžri. Abdullah ibn Ummi Mektum, znate ko je bio? Jedan od mujezina Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Imao je nekoliko mujezina Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem i jedan od njih je bio slijepi Abdullah ibn Ummi Mektum. I jednog je dana prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem
tražeći neki savjet da ga pita nešto, u tom trenutku je došla ona delegacija i Resulullah sallallahu alejhi ve sellem se okrene prema delegaciji koji su se raspitivali za islam, koji su došli da nešto traže, smatrajući da njegov mujezin, koji je inače bio i slijep i onako slabijeg možda socijalnog stanja, može da sačeka. A on će se posvetiti delegaciji, ne bi li privolio njihova srca prema islamu. I znate da ga je uzvišeni gospodar miljenika svoga ukorio zbog toga. Abese wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Namrštio se i okrenuo se zato što mu je slijepac prišao. A šta znaš? Možda želi da se očisti. I kažu učenjaci, subhanallah, gledajte, braćo i sestre, u tom trenutku to je zaboljalo Abdullah ibn Umi Mektuma, mujezina Allahovog poslanika. To je bolno bilo što ga je Resulullah rekao: Abdullah, sačekaj, brate, sačekaj, ovo mi je važno. Zaboljalo ga je u tom trenutku. Ali Allah dao da je to u stvari bilo povod da uzvišeni spusti ajete sure Abese i da se do sudnjeg dana uzdigne spomen i sjećanje novog ashaba. Razumijete? Nekad ti Allah dadne bol, ali smisao te boli je u stvari da ti Allah veliki hajr nakon toga dadne. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Mekki se 13 godina bori za vrijednosti dobra. I zato, mladići, djevojke, molim vas, ne odustajte od principa, od vrijednosti. Nikad ne odustajte. Jer insan može da živi 100 godina, može da živi 1000 godina, milion godina da živi. Doće trenutak odlaska sa dunjalka. Koliko god insan da živi, a znamo koliki je prosječan ljudski život. I u tom trenutku rastanka čovjekove duše i tijela, svako od nas će biti ponosan na svaki onaj princip kojeg smo čuvali Allaha radi. I svakom od nas će biti teško zbog svakog onoga principa kojeg smo pogazili zato što smo htjeli da udovoljimo svome nefsu, ljudima ili bilo kome drugom oko nas. Bićeš ponosan na svaki namaz koji si tada klanjao. Tada će ti biti slatka svaka uvreda koju si zbog svoga hidžaba možda pretrpila. Tada ćeš biti ponosan na svaki trenutak teškoće dok si lomio i lomila jezik da naučiš sufaru i da učiš kuransko pismo. A nije lahko bilo. Bićeš ponosan na svaki trenutak kada su društvo i drugovi išli i u grijehu vrijeme provodili, a ti kazao: ne, hvala, ja ne želim tamo da idem. I s druge strane, kaja će se svaki onaj koji je trun harama uzeo u svom životu. Kaja će se svaki onaj koji nije čestit bio i nije bereket sebi u porodicu priskrbio zato što je uzimao haram, zato što je išao gdje ne treba, zato što nije čuvao svoje stidno mjesto, zato što nije živio vrijednosti vjere koju je Allah dželešanuhu odredio. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, neka nas ovi dani hidžre podsjećaju na to. Resulullah ne odustaje, ali Allah mu izun daje, prijeđi u drugi kontekst, prijeđi u drugi ambijent. I dok je bio na putu od Mekke do Medine, on ulazi u onu pećinu, vi to znate. Na putu od Mekke do Medine, braćo i sestre, je bilo na desetine, na stotine, na hiljadu pećina u koje se mogao skloniti poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali on se sklonio Allahovom odredbom u pećinu koja se zvala pećina Sevr. Vi to znate. I Allah u Kur'anu kaže: "Idh huma fil ghari, idh yaqulu li sahibihi." Kad su njih dvojica bili u pećini, kad je on rekao drugu svome, Ebu Bekr Sidiku, la tahzen, nemoj da tužan budeš. Zašto je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekru kad su bili u pećini: nemoj da budeš tužan? Zašto mu nije rekao: nemoj da se bojiš, ne boj se, nego mu je rekao: nemoj da budeš tužan? Braćo i sestre, mladići, djevojke, mi moramo ovo da budimo u srcima naši ljudi koji s nama živi, u srcima naše djece, u srcima naših braći drugova. Jer insan pati na dunjalku koliko je vezan za prolazni dunjalk. Naravno da insan ima emocije, ima osjećaje, nije lahko deverat probleme. Ali kada uđe vjera u čovjekovo srce, onda on ima iskušenja, ima probleme, ali u svakom trenutku zadovoljan kroz to prolazi. Zašto Resulullah kaže Ebu Bekre Sidiku: nemoj biti tužan, ne tugu Ebu Bekre? U Kur'anu se ne spominje la tehaf, ne boj se. Pa gledajte, braćo i sestre, mi smo tužni i žao nam je nekoga drugog, jel de? Žao mi ga je, tužan sam zbog njega i zbog njih. A bojimo se za sebe. Ebu Bekre Sidika, radijallahu anhu, je obuzela tolika briga za poslanikom, sallallahu alaihi ve sellem, da je u potpunosti zaboravio šta će biti sa njim.
Njegova jedina briga je šta će biti sa Allahovim poslanikom. I zato Resulullah kaže, ne budi tužan. Jer nije Abu Bekra strah za njega, nego tuguje šta će sa Resulullahom biti. To je njegova briga bila, subhanallah. Gledajte lekcija Hidžri. I u tom trenutku Allah kaže, kad su bili njih dvojica u pećini, ta se pećina, braćo i sestre, spominje u Kur'anu. Rekao, na putu od Mekije do Medine, bilo je na desetine, na stotine, na hiljadu pećina koje su mogli, u koje je mogao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da uđe. On je ušao u tu pećinu. I ta pećina je spomenuta u Kur'anu. Da bi nas uzvišeni Allah naučio jednoj lekciji, braćo i sestre. Onoga trenutka kada poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem svjetlo, kad njegov sunnet, kad njegov način života uđe u naša srca i uđe u naše biće, mi ćemo postati vrijedni spomena kod Allaha, gospodara nebesa i zemlji. Kao što je ta pećina postala vrijedna spomena. Hiljadu pećina je bilo, ali jedna je spomenuta. Zašto? Jer je u nju ušao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Želiš mjesto kod Allaha? Želiš dobro dunjalka, ahireta? Veži se za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko ima neku brigu, neku tugu, neki strah, nek uči salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko traži neku nafaku, ko traži bereket, nek uči salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko traži izlaz iz nekog iskušenja i teškoće, nek uči salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko hoće da mu Allah oprosti grijehe, a ti najbolje znaš koji grijesi tvoju dušu razdiru, jer znaš šta si činio između tebi i Allaha. Ko želi da mu Allah oprosti to, nek salavate uči na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko želi da mu Allah pokrije njegove sramote, neka uči salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko želi da se izliječi od duhovnih bolesti, neka uči salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko želi dobro dunjalka i ahireta, neka uči salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neka se veže za to svjetlo i za to, braćo i sestre, ojačajmo tu vezu sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kroz salavat, kroz učenje, čitanje njegovih hadisa, kroz razmišljanje o njegovom životu, kroz traženje smisla u svemu što mu se desilo i kroz traženje smisla u svemu što se nama dešava kroz prizmu poslanikovog alejhi salatu ve selam života i njegove upute. Molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nam podari bereketa u srajnosti i da nas on na sudnjem danu prepozna kao istinske sledbenike svoje. Amin, rabbel alamin. Da proučimo sada Fatihu ili dovu pred duši mama Buharić u hadijsku zbirku. Čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Ja ću vas samo zamoliti, draga moja braćo, pokušajte, evo, ulaze braća, stoji na vratima, neki se i vraćaju, molim vas, evo, malo još da Allah da najbereketa u prostor gdje se nalazimo. Znam da moramo malo se istisnuti, malo i čuvati koliko možemo distancu, ali evo, prijeđite jedni drugima da nas Allah sačuva, evo, i bolesti, iskušenja i da podigne od nas ovu pošast. Jer zdravlje je blagodat koju, zdravlje je blagodat koju insan cijeni možda tek onda kada izgubi to. A braćo i sestre, kad na nekad u životu na umpadne zašto nisam uspio ovo, zašto nisam dobio ovo, zašto mi Allah ne daje ovo ili onu, samo se sjeti da možeš na svoje dvije noge. Samo se sjeti da možeš svojim očima da vidiš. Samo se sjeti da možeš svojim rukama sam sebi da doneseš i kupiš nešto. Sjeti se, subhanallah, toga. Sjeti se kako ti je teško kad se 2-3 dana prehladiš, razboliš, kad ne možeš da ustaneš sam sebi da služiš. Sjeti se toga u tom trenutku. I onda ćeš vidjeti kako Allah otklanja dunjalu kao najveću brigu u tvome srcu. I zato, braćo i sestre, očuvajmo jedni druge, ali čuvajmo i svijest o Allahovim blagodatima u našim srcima. Došli smo do 883. hadisa u zbirci imama Buharije. Nastavljamo dalje sa čitanjem njegovih hadisa. Poglavlje glasi babu duhni lil džumuati. Poglavlje o tome da se namaže kosa uljem radi džuma namaza. Odnosno da se namaže, danas su to raznorazni preparati, raznorazni možemo pa čak kazati i gelovi, sve ono odnosno što ukrašava, odnosno čini čistim jednog insana, ono što na neki način doprinosi higijeni svakog pojedinca i muškarce i žene. Ovdje se konkretno govori o muškarcima zato što je njima džuma obaveza da izađu. I ranije smo govorili i o mirisu prilikom kupanju prvo, pa o mirisanju. Ovdje sada ćemo spomenuti samo, dakle, dozvoljenost da insan i svoju kosu pripremi radi izlazak na džumu namaz. Pa hadis glasi hadethena Adem, kale hadethena ibn Ebi Dhib, an Sa'id el-Makburi, kale ahberani Ebi an ibn Wadi'ate, an Salman el-Farisi, kale. Pričao nam je Adem i kazao da mu je prenio Ibn Ebi Dhib od Sejida el-Makburija, koji je rekao da ga je obavijestio
njegov otac prenoseći od Ibn Vadija, a ovaj prenio to od Selman el Farisija. Vi znate da je Selman Farisija Perzijanac, znate po tome. I zato evo, to je zanimljivo da spomenemo. Poslanik alejhi salatu vesselam nikada nije negirao svojim ashabima nacionalni identitet. Selman je bio Farisija, svi su ga znali. Selman Farisi, Selman Perzijanac. I njegova priča je interesantna zato što je on jedan od ashaba koji je najviše tražio i žudio za istinom. Iz Perzije je došao, pa jedno vrijeme se posvetio kršćanstvu, pa jedno vrijeme judaizmu, pa tražio u drugim religijama, dok nije upoznao poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Al hoda od grada do grada, od zemlje do zemlje, ne bi li našao istinu, ni istinu je našao kada je upoznao poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Braćo i sestre, kazao sam i ranije i ponavljam opet ovdje, nemojte da budemo muslimani samo po odgoju i po tradiciji od naših predaka, od naših roditelja. Ti i ja moramo biti muslimani i muslimanke po ubjeđenju svojim srcem i svojim razumom. To Allah od tebe od mene traži. Da ti tvoje srce i tvoj razum niko i ništa ne može pokolebat. Da nema Boga osim Allaha Dželšanu. Da nema toga govornika, ateiste, agnostika, ovoga ili onoga, da može stati ispred tebe i da može poljuljati tvoju vjeru Allaha Dželšanu. Takva vjera je istinska vjera. To je onaj čvor, kad se kaže ispravna mu akida, to je u stvari, akida znači čvor. I kad govorimo o ispravnoj akidi, mladići, djevojke, mi govorimo o čovjeku, muškarcu ili ženi, koji je tako ubijeđen u Allaha, bez obzira kojeg je mezheba ili usmjerenja, tako ubijeđen u Allaha, da ništa ne može tu njegovu vjeru i vezu sa Allahom da pokvari, da pokoleba. I zato, braćo i sestre, nemojte da treba da učimo teorijski o našoj vjeri. Moramo teorijski, teoretišemo, govorimo o propisima, govorimo o pravilima, o smjernicama. Ali najvažniji, braćo i sestre, ovaj osjećaj u čovjekovom srcu. Selman el Farisi je primjer šta znači tragati za istinom, tražiti istinu. Gospodar svih svjetova najbolje zna čiji je namaz vredniji, čija je sežda vrednija. Allah najbolje zna čija je uputa i primanje islama vrijedniji. Možda neki insan koji ne zna za Allah, odnosno ne zna za Kur'an, jer nije imao priliku da dođe do toga. Iskreni obožava gospodara svih svijetu. Nije došao do toga. Živi u nekoj prašumi, ne zna za Allah, ne zna za civilizaciju. Nije došao u priliku da upozna Kur'an. Ali možda je iskreni u svojoj vjeri sa Allahom, vjeri prema Allahu, nego možda neko ko svaki dan čita Kur'an, ali njegovo srce nije ubijeđeno. Iako, naravno, insan treba da traži, posebno danas je moguće, hvala Allahu, doći do podataka, informacija i do naše plemenite knjige Kur'an i Kerima. Selman nam je u tom smislu uzor, inspiracija. Puno ima detalja iz njegovog života. Sad otišli bismo daleko, ali evo, prije nego što pročitam hadis kojeg on prenosi ovdje, jedan detalj, iako ih ima, zanimljiv asha, potražite. Dakle, Selman Farisi, ne negiramo Resulullah nacionalni identitet. Bilal Habeši, Bilal Habešija iz Abesinije. Ne negiramo Rasulullah, njegov nacionalni identitet. Suhejb Errumi, ashab Rasulullaha, sallallahu alaihi sallam. Suhejb Vizantinac, dakle, onaj koji došao iz Vizantije, Rimljanin. Dakle, Rasulullah čak veže njihov nacionalni identitet uz njihovo ime. Da bi naučio svoje ashabe, da bi naučio ume do sudnjeg dana, ti treba da imaš svoj i nacionalni identitet. Ali tvoj najvredniji identitet, najvažniji identitet, vjerova Allaha Đelešanu. I zato Resulullah na oprosnom hađu kaže, Arap nije bolji od Narapa. Nema bijeli prednost nad crnim, niti obrnuto. Ono što vrijednost čovjeku daje je takvalk. I to mi muslimani, bošnjaci, moramo da znamo. Moramo biti ponosni na svoj identitet. Moramo čuvati taj identitet. Moramo u vremenu, gledajte, kada nas ugrožavaju, kada nas negiraju, kada nas ponižavaju neki oko nas, koji nam ne žele dobro. Mi moramo znati ko smo i šta smo, braćo i sestre. I ne stidit se toga i jasno kazat kakva je naša historija. Ali u isto vrijeme, ako prihvatamo da smo muslimani, znat da je najvredniji identitet kojeg moramo da imamo, identitet naše vjere. Tako da, to je nešto što moramo ovako kroz život poslanikova, alejhi salatu vesselam, drugova, i mi da u svoj kontekst koliko možemo da prenosimo. Samo jedan detalj života Selmana. On kad je prešao iz Mekije u Medinu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, i znate da je Resulullah tada učinio bratimljenje između muhađira i ensarija. Navodi se u knjigama povijesti islama da je 186 ensarijskih porodica u Medini prihvatilo muhađire
da sa njima žive i oni su im čak davali svoj novac da počnu da rade, da privređuju, davali su im svoja prevozna sredstva, jahalce, svoju zemlju, dijelove svoje kuće da bi mogli da stanuju sa njima tu. I to je ono istinsko pravo bratstvo i zato subhanallah ima, to je jedan velikan kazao, muslimani pričaju o bratstvu, pričaju o zajedništvu, pričaju o jedinstvu, ali kaže istinski odnos između dvojice ljudi se pokaže, istinska ljubav ima Allah između dvojice ljudi se pokaže kad između njih dođu u pitanje dinari i dirhem, subhanallah. Teorijski je sve lako, ali kad dođe do dinara i do dirhema, ovaj jedan može da pomogne, a neće. A ovaj drugi pomognu mu, ali on neće da kaže izvini, ne mogu vratiti halal, gdje mi još roka, nego se ušuti, pobjegne, ne javlja se više i tako. Ne valja ni jedno ni drugo, subhanallah. Ako možeš pomoć, pomozi, Allah te pomogu. Ako ti pomogne neko, priznaj to tom insanu. Imaj na umu to. Nemoj da bježiš od toga. Cijenit će ljudi tvoju iskrenost kad kažu halal, ne mogu ti vratiti, imam problem. Ali znate, braću i sestre, što je jedan od temelji naših izazova kojeg imamo? Većina nas danas u našem društvu, pa pogotovo ovi koji traže pomoć, oni zapravo ne žele sebi istinski da pomognu. Oni imaju problem u svom mentalnom sklopu. I onda samo odgađaju rješenje svog problema kroz to što traže pomoć od drugih ljudi. A mi to moramo kazati, braću i sestre. Nije ni sadaka za svakoga. Treba pomagati, treba udjeljivati. Ali imate jedno važno pravilo, lijepo pravilo, kuransko. Kad Allah govori kome, kako izgledaju oni koji su zaista u potrebi. Kaže Allah dželešanu u suri Al-Baqara: "Yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf." Subhanallah. Kaže onaj ko ne zna, pomislio bi da je bogataš, koliko je skroman, koliko ne traži od ljudi. Istinski insan u potrebi, džematlja koji u potrebi, znaće njegov džema da je u potrebi pomoći mu. Ali kad neko na sva zvona traži, kad neko razglasi, kad neko pravi od toga neku vrstu folklora, Allah najbolje zna, ne ulazim u ničije potrebe. Ali ne mogu ja te pomagati i davat sadaku, a ti kupiš 5 maraka za cigare svaki dan. Meni je grije da te pomognim. Ako si gladan, kupću ti hranu. Ali ti moram sjest, ispred mene moraš da ti kažem, vidi ahbab, imaš problem, subhanallah. Imaš problem u svojoj glavi. Više nije pitanje para, pitanje tvog pristupa životu. I znam da nije lako iz toga izaći, jer tako živiš 20, 30, 50 godina. Ali evo da ti probamo pomoći. I zato, braćo i sestre, dajte da suštinski gledamo i na vjeru, da razumijevamo stvari, da koliko možemo budemo zaista od ljudi koji sve što radi u našem životu, da ima smisao. Da ima smisao, da ima poruku, da ima suštinu. Insan kad daje, treba da daje radi Allaha. Ali isto tako, Allah dželšanuhu, kao što osuđuje one koji su stisnute ruke, Allah osuđuje one koji rasipaju. Koliko ima ljudi, kažu, ne mogu da kupe auto, ne mogu da kupe, ne mogu da priušte sebi. Kurban, ne može kurban da priušti. Da ne kažem hač koji je propis ili ne može sebi da u životu nešto priušti. Ima prosječnu platu i devera. Ali neće da prizna da su njegovi čefovi potrebe veće od onoga što mu zaista treba. U tom smislu govorim, braćo, mi moramo ljude da budimo. Da kažemo da postoji kultura i štednje, kultura odnosa prema novcu. Da postoji ozbiljan pristup životu. Nije problem, pomoću ti šta god treba, krvi ćemo ti dati. Ali isto tako nam naša vjera ne da da budemo naivni. Istinska pomoć tebi nije da ti dam, nego da te podučim pa da sam naučiš da zaradiš. I to dajte da je, recimo, kroz ovaj drugi moment iz hidžre, muahat, to obratimljenje između muhađira i ensarija, da o tome razmišljamo. I Selman Farisi se pobratimo sa Ebu Derdaom. Ima jedan hadis, također na drugom mjestu kod imama Buharije. I vidio Selman el Farisi da je Ebu Derdaova hanuma onako baš skromno obučena. Ne mogu kazati, nije problem, musliman smije da bude skroman, ali ne smije da izgleda nepristojno, odnosno ružno. Ne treba da izgleda sada, ne smije musliman da se dovede, da u nečijim očima izgleda da je u potrebi. Jedan velikan je, kažu, znao da izađe tako lijepo obučen, pristojno onako obučen i kažu, zašto si ti, kad ti naš učitelj, ti naš šejh, vidi kako hodaš. Ti se sredi obukao odijelo, tako voziš lijepo auto i tako. Kaže, ja sa ovim, braću, hoću da pokaže da meni niko osim Allaha ne treba. Ne znači mi ništa to odijelo, ne znači mi ništa to auto, ne znači mi ništa taj dunjaluk. I ne treba da nam znači, u srcu.
Treba da ga imamo, ali ne treba da nas optereti. Ali želim da pokaže da mi niko osim Allaha ne treba. Tako nas ulema uči. I znate za drugi hadis gdje poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Men kane lehu malun falyura alayhi atharuhu." Ko ima imetka, nek se na njem vide tragovi tog imetka. Naravno, i kroz zekat, i kroz sadaku, ali nek se vidi da insan živi jer lijep, jak, vjernik u svakom smislu Allahu draži od onoga koji nije takav. I on govori Ebu Derda, Selman kaže: "Pa kako je to tako pohabana odjeća subhanallah na tebe? Evo, ne moraš pretjerivati, ne treba pretjerivati. A zašto je pohabana odjeća na tebe?" Kaže ovaj tvoj brat Ebu Derda, kaže: uopšte u dunjalku nikako ne razmišlja. Potpuno ga je ono i u svom srcu, a i u fizičkom smislu, on ga je stavio pod noge. Dolazi Ebu Derda i donosi hranu Selmanu. Kaže: "Hajde Selmane, jedi." Kaže: "Hajde jedi ti sa mnom." Kaže: "Ne mogu, ja postim." Dobrovoljni post. Kaže njemu Selman: "Brate, jedi sa mnom." Subhan. Kaže: "Ja postim." Kaže: "Omrsi se i jedi sa mnom, pa ja sam tvoj gost, subhanallah." Kako je to, mislim, ja došao kod tebe u kuću i ti da postiš dok sam ja kod tebe. Biće dana da postiš na filu. I omrsi se Ebu Derda radijallahu anhu i jedi sa Selmanom. Došla noć i Ebu Derda krenuo, taman klanjalo se jacija, taman krenula da kaže noć počela, hoće on da klanja na filu, noćni namaz. Kaže njem Selman, kaže: "Spavaj." "Pa hoću," kaže, "da klanja na filu." "Ama spavaj," kaže čovječe. "Pa na filu sad, spavaj, lezi," kaže. I onda su zaspoj ovaj i probudio ga je Selman radijallahu anhu u zadnjoj trećini noći zajedno sklanjali na filu. I dođe poslaniku sallallahu alaihi sallam, požali se Ebu Derda na ovu, kaže: "Vidi, mislim, brat musliman, primio sam ga, jeste, alhamdulillah, volim ga, ima Allaha, ali ženi mi kritikuje zato što se nosi tako, neće, ne dam da postim, htio da jedem, da se omrsim pred njim, ne dam da klanjam, hoće da spavam i tako dalje." A onda sasluša poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Selmana radijallahu anhu. I ovo je, pazite, ovo je odlika lidera. Nikad ne slušaš jednu stranu priči, a svako ima svoju stranu priči. Saslušaj uvijek obje strane i zamoli Allaha da ti pomogne da vidiš, da sklopiš onu konstrukciju koja je najbliža istini. A zapamte, braću i sestre, apsolutna istina je samo kod Allaha. Niko nije apsolutno 100% u pravu od ljudi. I niko nije apsolutno 100% u krivu. Danas, nažalost, ovo što mi imamo je robovanje, znate, i ljudima, i političarima, i liderima, i strankama, i mezhebima. Sve moje je ispravno do kraja. Moje je čisto ko džennet. A sve drugo je tamo daleko od istine, neispravno, najgore i tako dalje. Brać, musliman ne može tako da razmišlja. Jer musliman zna da Allah u Kur'anu kaže: "Kullu hizbin bima ladayhim farihun." Svaka skupina ljudi, svaka grupacija ljudi je prezadovoljna i radosna sa onim što zagovara. I Allah govori da to je na neki način problem, jer nikad tad ne vidiš onda istinu do kraja pravim očima. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem sasluša i Selmana i onda kaže: "O Ebu Derda, zaista je Selman istin dobro postupio, subhanallah." Hadis kod imama Buharije. Kaže: "Zaista, o Selmane, tvoja porodica ima hak kod tebe. Tvoje tijelo ima hak kod tebe. I tvoj gospodar ima pravo kod tebe. I svakome poda njegovo pravo." I zato, braćo i sestre, nemojte da nam se dešava. Pročitu, kaže, ja hadis i hoću odmah da u svoj život prenesem, ne razumijem ni suštinu, ni kontekst, ne znam je li ovako ili onako, šta je bilo prije, šta je poslije. Insan sagori u želji da primijeni taj hadis, sagori u toj želji. Iskren, ali nije razumio. I zato znate na tri kruga. Znanje, znaš hadis, znaš. Onda razumijevanje ide, da razumiješ, onda ide primjena. Bez ta tri kruga nema, ne može insan do kraja da propis primijeni, da živi. I to učimo od Selmana i još je mnogo primjera. Evo da pročitamo hadis, da se ne zadržava previše. A inače, Selman el-Farisi je jedan medresa, subhanallah, za sebe. Škola za sebe, subhanallah. Nađite malo i o tome kako je primio islam, odnosno kako je došao do spoznaje. Kako ga je poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, na Hendeku poslušao. Inspirativan je život Selman el-Farisija, spominjat ćemo ga ako Bog da opet. I sad on nam prenosi hadis, kaže: "Kale nebiju sallallahu alaihi ve sellem, la jagtesilu rađulun jeumel džumuati, wa jete taheru meste ta'a min tuhrin, wa jet dehinu min duhnihi, ev jemesu min tibi bejtihim." Kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem: "Ko se petkom okupa," dakle na dan petka, okupa se, "i očisti se što je moguće bolje,
koliko je moguće. I namaže, kaže, kosu nekim uljem. Dakle, misli se na ove, na one sastojke koji su dozvoljeni, koji uljepšavaju, naravno, koji pomažu i higijeni kose, a i zdravlju kose. Ili se namiriše mirisom kojeg ima u svojoj kući. Pa dalje ide hadis. Thumme jahruđu fela yufarriqu bejne thnin. Nakon toga izađe iz svoje kuće i krene u džamiju i ne razdvoji dvojicu insana, subhanallah. Thumme yusalli ma kutibe lehu. Pa klanja što mu je propisano. Thumme yunsitu idha tekellemel imamu. Pa šuti dok imam govori. Illa gufira lehu ma bejnehu wa bejnel džumuatil uhra. Dakle, kogod tako postupi, da izađe svoje kuće, da se namirisao, da okupao se, namirisao, sredio svoju kosu, ode u džamiju i ne razdvaja ljude u safovima, klanja namaz i sasluša imama što ima da kaže, Allah će dati da mu svi grijesi od petka do petka budu oprošteni. Naravno, misli se na male grijehe, jer znate da za velike grijehe je potrebno teuba pokajanja. Znači, mora insan da taj svoj grijeh prizna, da ga ostavi, da se pokaje da i nakon toga će mu Allah to oprostiti. Ovdje se misli na male grijehe. Braćo i sestre, puno je detalja u ovome hadisu. Ne možemo previše širiti, ali evo samo nekoliko poruka koje samo hoću da podijelim. Svanula. Jel može još 5 minuta? Jel u redu? Da ne bude samo onaj, ovaj nas ovdje zarobio i ne da nam da izađemo. Da vas Allah nagradi na strpljenju. Gledajte, braćo i sestre, subhanallah. Ovaj hadis je mnogobrojne poruke u sebi ima. Ja sam nekoliko samo izdvojio za razmišljanje i zatim ću ovo zatvoriti. Kaže ovdje u hadisu, čovjek koji se okupa na dan džume, vajete taheru meste ta'a min tuhrin vajet dehinu. I očisti se koliko može da se očisti. U Kur'anu imate na dva mjesta da Allah voli one koji se čisti. Allah voli one koji se čisti. Pazite, jedina kategorija od 8 kategorija u Kur'anu koje Allah voli, koja ima vezu sa fizičkom, odnosno materijalnom dimenzijom života. Razumijete? Sve ostale kategorije su Allah voli pravedne, voli strpljive, voli bogobojazne, voli one koji se na njega oslanjaju. Ali jedina kategorija koja ima dodir sa fizičkom ovom realnošću je čistoća. Ali tad kad Allah govori o čistoći, da voli one koji se čisti, prije toga Allah nam opet ukazuje na stanje čovjekovog srca. Jes eluneke anil mehid. Pazite, samo za razmišljanje ovaj ajet, ovako napravo rekao bi insan kakva je poruka iz toga ajeta. Pitaju te, kaže, o mjesečnom pranju. Subhanu, gledajte. Kul huve eden fa tezilun nisae fil mehid. Rec, to je nelagoda, to je sramota. O tom se ne priča. To je nešto što je Allah dao kao jedno stanje ženi u kojem ona namaz ne može da klanja, ne može da posti, ne može Kur'an da uči. To je nelagoda. I tada ne možete svojim ženama da prilazite dok se ne očiste. I onda kaže Allah, inna Allah yuhibbu tawabine wa yuhibbul mutatahirin. Allah voli one koji se kaju i voli one koji se čisti. Kao da nam uzvišeni gospodar želi poručiti, subhanallah. Kad se pokajanju govori, braćo i sestre, o pokajanju. Dakle, ako je mjesečno pranje kod žene nelagode, Allah govori o tome u kontekstu ajeta koji govori da Allah voli pokajnike. Kao da Allah želi da nam kaže, nema te nelagode u tvom životu. Nema te sramote koju si uradio. Nema to grijeha kojeg si počinio. Nema te gluposti koju insan napravi u svom životu. A da se, ako je iznese pred Allaha, da mu Allah neće to oprostiti. Dakle, šta god da insan uradi u svom životu, da je nelagoda, da ga je stid, o tome priča, da je to nešto što je mahana, nedostatak, nečisto nešto, znaj, ako se pokaješ iskreno, Allah će ti to oprostiti. I zato, braćo i sestre, Allah nam otvara vrata nade. Molim vas, braćo, nemojte nikada dopustimo da nam neko ubije vrata nade u Allaha Dželšanu. To mediji želi, to šeitan želi, to neki ljudi koji vjeru ne razumiju želi. Allah na vrata nade drži otvoreni. Molim vas, tu otvarajte drugim ljudima oko sebe vrata nade. Mladiću kojeg znate, a ne klanja, ide u kladioncu, koji se drogira, koji konzumira alkohol, koji je u grijesima, otvori mu vrata nade. Kaži da ima za njega šanse. Kaži da ga Allah voli, jer još uvijek vidiš o Allahu može da sluša, jer duša je u njegovom je tijelu, a ono Allahu može da sluša. Otvarajmo, braću, vrata nade. Gledajte ovdje. Resulullah govori o čistoći fizičkoj. A zapamtite, braćo, nema fizičke čistoći dok insan se ne očisti iznutra. Neće se insan izvana promijeniti
i očistiti izvana dok se ne očisti iznutra. I zato znate ono osjećaj kad insan odluči i kaže idem od sad redovno da klanjam, idem da redovno uči Kur'an, idem sada da ne činim više grijehe, da ne idem na ta i ta mjesta. Šta u tom trenutku uradi čovjek? Sredi svoju sobu, sredi svoj kutak, hoće student sada da uči redovno, prvo sredi svoju sobu. Pa sredi svoj laptop tamo, desktop onaj sredi, očisti svoj telefon. Odluči da na neki način praktično pokaže da mu je stalo da krene, otvori neku novu strancu. Ovo je prvo odnos prema sebi, braćo i sestre. U ovom hadisu, odnos prema sebi. Drugi odnos, nemoj da rastavljate, kaže Rasulullah, u safu nikoga. Gledajte, nemoj u safu da gazite preko ljudi. Rasulullah kaže ovdje, ko ode na džumu i ne razdvaja ljude, može se nada da mu Allah od džume do džume grijehe prašta. Ovo je odnos prema drugima. Imajte na umu. Kod nas se često citira, znate onaj hadis kad se kaže da je poslanik alejhi salatu vesselam podigao jednog od ashaba kad je ušao i rekao mu kum fesalli, ustani i klanjaj. I onda imate, zato ljude dođu na džumu i kaže on mora da klanja dva rekata prije nego, imam drži hudbu, hudba vađib, mora da sluša hudbu. On krene da klanja na filu. Kaže zašto, rekao Rasulullah, ustani i klanjaj. Jedno od tumačenja, pogotovo kod komentatora iz hanefijskog mezheba je da je Allah najbolje znao, kažu učenjaci ulema, da je Resulullah podigao tog insana jer je taj insan bio u potrebi, pa je Resulullah htio da drugi vide toga insana da bi mu kasnije pomogli, udijelili, dali nešto. Jer ima drugi hadis kod imama Ebu Dauda, kad je jedan ashab krenuo za vrijeme džume preko safova, preko braće, preko vratova i Resulullah mu kaže iđlis faqad azejte, sjedi jer si zaista drugi ti ome uvrijedio. Braćo i sestre, vjeru razumijeti je najveća blagodat subhanla. Znati, razumijeti, primijeniti. Smisao džume je da nikoga ne ugroziš u safu sa sobom. To je odnos prema drugima. Pa prvo odnos prema sebi. Čistoća znači čistoća srca, pokajanje, teuba kao način života. Drugo, odnos prema drugima. To nas džuma uči. I treće, braćo, odnos prema Allahu. Klanjat, kaže nama, klanja namaz i sasluša imama. Zašto? Kad je odnos prema Allahu, braću, ispravan? Kada se poniziš i kažeš ja ne znam i želim da naučim. Od koga ću da naučim? Od imama koji iole zna više od mene. I ako ne znam, možda u jednom trenutku ja mislim da znam bolje od njega. Možda on ima samo medresu, ja imam fakultet. Na primjer, govorim za ove studente naše. Ni u jednom trenutku nemoj da pomisliš ja znam više od njega, on je nesposoban. Nego kaže Allahu, molim te, otvori njegovo srce i nadahni ga da kaže nešto što će mene tebi približiti. I zato, braćo i sestre, džuma nije džuma da se obavi onako tijelom i da se ode bez razmišljanja. Džuma je da u tebi zazove promjenu u odnosu prema prvo prema sebi samome. Da ti teuba, pokajanje postane način života. Čistoća, mazanje kose, miris, sve je to u stvari simbolika da moraš voditi računa, ko što o tijelu vodiš računa, vodi računa o svome srcu. I jedno drugo ne isključuje. Drugi odnos prema drugim ljudima. Dolazak u džamiju na džumu me uči da poštujem svoga brata, da ga ne zgazim u safu, da ga ne uvrijedim, da vodim računa o tome. Pa jedna od najljepših i dobrih dijela, braćo, je kada izađe insan, neki dan sam na džumi bio, i izlazi mladić jedan i pomaže jednome djedi, čestitom bošnjaku, on 80 godina ima, i on mu stavlja obuću pred njega i pomaže mu da stavi noge u svoju obuću. Možda je to veće dobro djelo nego hudba koju si saslušao, nego džuz koji si taj dan proučio. A nijedno dobro nećemo zanemariti, omalovažiti. I treći odnos prema Allahu, braću i sestre, dok se insan ne ponizi i dok ne prizna da ne zna, Allah mu neće otvoriti vrata znanja. I zato vas, evo, zaista molim kroz ovaj hadis da razmišljamo ova tri odnosa. Popravljajmo odnos prema sebi. Čistoća tijela, da, ali prije toga još više čistoća duše. Molimo Allaha uvijek da naša vanština bude lijepa, ali molimo Allaha uvijek da naša unutrašnjost bude još ljepša. Jer ljudi vide našu vanštinu, ali samo Allah zna stanje naših srca i naših duša. I samo Allahu to možemo iznijeti. Moli Allah svaki dan, reci Allah, učini da moja unutrašnjost bude ljepša od moje vanštine. A daj da budem lijep svojom pojavom, da budem čist, da vodim računa o higijeni, kao što me Resulullah naučio. Odnos prema sebi, odnos prema drugima i odnos prema Allahu dželešanu kroz poniznost i kroz želju da učimo i da znanje stičemo, da nas Allah na tom putu pomogne. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu vodi. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu vodi.
Gospodar, najvećim timenom tvojim molimo da la ilaha illallah stane u srcima našim. Allah, molimo te da živimo na dunjalku svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počast nas da se vratimo tebi, a ti zadovoljan sa nama. Molimo te, gospodar, da na dunjalku ne bude najveća briga. Allah, neka na najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Gospodar, molimo te da nam dunjalku naše ruke, ali nemoj da bude u srcima našim. Molimo te, gospodar, da budemo dio rješenja, ne dio problema. Počast nas, gospodar, da budemo pravedni prema sebi. Počast nas, gospodar, da naša unutrašnjost bude bolja od naše vanštine. Allahu, daj nam snage i ustrajnosti da i svoju vanštinu vodimo računa o njoj. Počast nas, gospodar, da imamo ispravan odnos prema drugima. Allahu, nemoj nas učiniti od onih koji će druge rastužiti. Allahu, nemoj nas učiniti od onih koji će nepravedni prema drugima biti. Pomozi nas, gospodaru, da pomažemo drugima na putu prema tebi. Gospodar, pomozi nam da imamo ispravan odnos prema tebi. Gospodar, udalji nas od svega što će nas od tebe udaljiti. Allahu, ujedini naša srca na dobro. Ujedini naše safove, gospodar. Pomozi nas da nas predvode najbolji među nama. Počast nas, gospodar, da radimo djela koja ti voliš. Daj, gospodar, da volimo ljude koje ti voliš i druži nas, gospodar, sa onima s kojima si ti zadovoljan. Molimo te, gospodar, pomozi naš narod, čuvaj našu domovinu, čuvaj našu zajednicu i počast nas, gospodar, da se ovdje zanjuče do sudnjeg dana, da se odgajaju generacije koje će biti ponosne na svoj identitet, da ponosni budemo na svoju vjeru, da ponosni budemo na naše pretke i da više nikad ne dopustimo da neko manipuliše i upravlja sa nama. Molimo te, gospodar, počast nas da budemo od onih na koje će Rasulullah ponosan biti na sudnjem danu. Neka nas on prepozna kao sljedbenike svoje. Allah, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji ima dug, gospodar, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajli bračnim drugom. Onaj ko potomstvo očekuje, gospodar, ti ga potomstvo i obraduj. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allah, olakšaj nam naše halove, otkloni naše muke. Počasti nas, gospodar, da salavatom i selamom na miljenika tvoga se tebi približava. Allah, podar nam dobro i dunjalka kao što je od tebe tražio miljenik Muhammed i podar nam dobro ahireta koji je od tebe tražio tvoj miljenik Muhammed. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alel mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.